nešto što nam, da tako kažem, Najavljene aktivnosti oko uvođenja građanskog pravobranioca, narodski rečeno zaštitnika građana, ovdašnji odbor LDP-a danas je zvanično pohvalio i usput izrazio spremnost da pomenutu ideju maksimalno podrži, tim pre što je u savršenom skladu sa načelima delovanja Liberalno-demokratske partije. Sve dok ova inicijativa potpuno ne zaživi, ljudi iz Jovanovićeve ispostave u Valjevu direktno će učestvovati u kreiranju skupštinske odluke da napokon uspostavi lokalnog ombudsmana koji će posjedovati sve neophodne preduslove za svoj budući rad. Aktualne su racionalizacije u lokalnoj administraciji. Mi smatramo da takvo povećanje, da ga nazovemo, broja ljudi koji su zaposleni u lokalnoj administraciji neće povećati probleme i troškove, nego upravo suprotno, njegovim radom se mogu ispraviti mnoge greške i neracionalnosti u radu administracije lokalne uprave. O projektima na kojima lokalna samouprava već izvesno vreme radi ili možda bolje reći javno insistira preko ovdašnjih medija, Liberalno-demokratska partija danas je govorila u krajnje pozitivnom kontekstu, imenujući ih kao nužan preduslov za konkretne investicije u budućnosti. U tom smislu Vukajlović je i kritikovao neodlučnost aktuelne većine koja se i nije bog zna koliko potrudila da privuče potencijalne investitore u grad na Kolubari. Stalno se govori, živi se u zabludi o tome da investitore treba privući da dođu kod nas u našu sredinu, ali se pritom zaboravlja da im treba obezbediti takve uslove, pre svega materijalne u smislu infrastrukture za objekte, zemljišta. Grad Valjevo nema svoje zemljište, ali ga može steći jedino na način da organizuje one koji ga imaju i da zajedno s njima napravi bolju ponudu za investitore ili nešto što je već poznata stvar, a to je da vrši otkup zemljišta za potrebe investitora. U planiranju budžeta za narednu godinu svakako bi valjalo makar započeti aktivnosti u formiranju fondova, odnosno jedne materijalne baze iz koje bi se finansirao otkup atraktivnog zemljišta za potencijalne investitore, smatra Dušan Vukajlović i s tim u vezi poručuje da ti dokumenti moraju imati karakter prihvatljiv za sve, a ne biti nekakvo pisanje za eventualno političko mešetarenje.